Poštovani gledaoci, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. U saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u 11 časova i 20 minuta na putnom pravcu Vogan-Sremska Mitrovica, život je izgubio vozač putničkog automobila marke Renault, dok su dve povređene osobe zbrinute u medicinskom centru u Sremskoj Mitrovici. Nesreća se dogodila u trenutku kada je vozač Renaulta iz još neutvrđenih razloga sleteo sa puta u odvodni kanal. Uviđaj na licu mesta po ovlašćenju nadležnog tužioca je izvršila policija. Na lice mesta su izašli pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Sremskoj Mitrovici i služba hitne pomoći. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi su prilikom pretresa privatne kuće u okolini grada pronašli i oduzeli ručnu bombu, pištolj sa manjom količinom municije i vazdušnu pušku sa optičkim nišanom u nelegalnom posedu. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija, protiv vlasnika kuće biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. Premijer Aleksandar Vučić ocenio je da je Srbija ušla u period dinamičnog rasta i da ne zna kakvo čudo može da se desi u regionu ili svetu da bi se to zaustavilo. Vučić je istakao i da je suficit u budžetu Srbije u januaru ove godine 250 miliona evra. Do 2020. godine Srbija neće biti u recesiji, poručio je premijer na skupu koji je organizovao NALED, a koji je bio posvećen nastavku privrednih reformi. Takve prognoze izneo je na osnovu raspoloživih podataka i tendencija i činjenice da su prethodne godine postavljeni dobri temelji reformskim potezima vlade. Ključni problemi privrede Srbije koje će vlada rešavati u narednom periodu su, rekao je premijer, nedovoljni preduzetnički duh preduzeća koje uživaju zaštitu države i siva ekonomija. Na početku današnje 39. sednice Skupštine opštine Stara Pazova predsedavajući Radoje Blagović saopštio je sastav odborničke grupe Srpska napredna stranka i stranaka okupljenih oko SNS-a od 24 odbornika, a podsjetio je da u Skupštini deluju i odborničke grupe Socijaldemokratska stranka, Pazovački pokret od 6 odbornika i SPS Jedinstvena Srbija koja broji 5 odbornika. Nakon kraće rasprave većinom glasova prihvaćena je odluka o određivanju maksimalnog broja zaposlenih na neodređeno vreme za svaki organizacioni oblik u sistemu lokalne samouprave opštine Stara Pazova za 2015. godinu. Zeleno svetlo dobila je i odluka o nadležnostima u postupku pribavljanja, raspolaganja i upravljanja stvarima u javnoj svojini. Odluka o izradi plana generalne regulacije naselja Nova Pazova, građevinskog područja, kao i odluka o izradi plana detaljne regulacije centralne zone naselja Golubinci površine 27 hektara. Agencija za privatizaciju Srbije od danas više neće postojati, a njene nadležnosti biće prenete na Ministarstvo privrede, dok će postupke stečaja sprovoditi Agencija za licenciranje stečajnih upravnika. Ministarstvo privrede preuzeće od Agencije za privatizaciju deo prava, obaveza, predmete, opremu, sredstva za rad i arhivu. Sutra u Novoj Pazovi u sali Kulturno-poslovnog centra biće održan godišnji koncert izvođačkog ansambla Okuda Sveti Sava. Publika će moći da uživa u starijim koreografijama, ali očekuju je i tri nove: Ciganske igre, Igre iz Bujanovca i Igre iz Crnorečja, rekli su umetnički rukovodioci Nikola i Marko Kamđijaš. Koncert počinje u 19 časova, a ulaz je 200 dinara. Sutra će vreme biti oblačno bez padavina, duvaće slab jugoistočni vetar, minimalna temperatura 4, a najviša dnevna 10 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas. Doviđenja.